Psalam 67. Da vaskrsne Bog i da se raseju neprijatelji njegovi i da beže od lica njegovog svi koji ga mrze. Kao što iščezava dim, da iščeznu. Kao što se topi vosak pred licem ognja, tako da poginu grešnici od lica Božjeg i pravednici da se uzvesele, da se obraduju pred Bogom, da se naslade u veselju. Pevajte Bogu, psalmopojte imenu njegovom. Put učinite onome koji je izašao na zapad. Gospod je ime njemu i obradujte se pred njim. Neka se potresu svi od lica njegovog. Oca siročadi i sudije udovica. Bog je u mestu svetome svome. Bog nastanjuje usamljene u dom, on izvodi okovane u junaštvu, takođe i ogorčujuće koji obitavaju u grobovima. Bože, kada si ti ishodio pred narodom tvojim, kada si prolazio kroz pustinju, zemlja se potrese, jer i nebesa dadoše kišu od lica Boga Sinajskoga, od lica Boga Izraeljeva. Kišu dobrovoljnu odredio si, Bože, nasljeđu tvome u zemlji obećanoj, i ona oslabi, a ti si je utvrdio. Životinje tvoje borave u njoj, pripremio si je u dobroti tvojoj siromahu, Bože. Gospod će dati reč onima koji blagoveste snagom mnogom. Car nad vojskama naroda ljubljenoga i lepotom doma razdelit će plen. Ako počinete usred nasljeđa zemlje obećane, bit ćete kao krila golubice posrebrenjena i pleća njena u sjajnosti zlata. Kada nadnebeski razgonjaše careve po njoj, po zemlji Hananskoj, zasneži se na Selmonu, gora Božja, Vasanska, gora bogata, gora bujna, gora humovita. Zašto zavidite gore bogate, gori na kojoj izvole Bog da obitava na njoj? Jer će se Gospod nastaniti na njoj do kraja. Kolesnica Božja desetohiljadita, hiljade upravljajućih. Gospod je na njima na Sinaju u svetinji. Uzišao si na visinu, zaplenio si plen. Uzeo si dare u ljudima, jer se i nepokorni za nastanjenje pokoriše. Gospod Bog blagosloven, blagosloven Gospod iz dana u dan. Pomoći će nam na putu Bog spasenja naših. Bog naš, Bog je koji spasava. I Gospoda, Gospoda, vrata su smrti. Ali će Bog skršiti glave neprijatelja njegovih, vrh temena onih koji hode u prestupima svojim. Reče Gospod, iz gore Vasana
ću vratiti neprijatelje, vratit ću ih iz dubina morskih, da se omoči noga tvoja u krvi, jezik pasa tvojih od krvi neprijatelja. Viđeni beše pokreti tvoji, Bože, pokreti pevača Boga mojega, cara koji je u svetinji hrama. Pristigoše načelnici blizu psalmopojućih usred devojaka sa bubnjevima. U crkvama blagosiljajte Boga, Gospoda sa izvora Izraeljevih. Tamo je u horu Venjamin, najmlađi u pustinju, knezovi Judini, vođe njihove, knezovi Zabulonovi, knezovi Naftalimovi, zapovedi Bože silom tvojom, osnaži Bože ovo što si učinio među nama. Radi hrama tvoga u Jerusalimu, tebi će doneti carevi darove. Zapreti zverima iz trske ritova Egipta, krdo bikova među junacima naroda, da ne napadnu i zatvore oprobane kao srebro, rasej narode koji hoće ratove. Doći će poslanici iz Egipta, Etiopija će pružiti ruku svoju Bogu. Carstva zemaljska, pevajte Bogu, psalmopojte Gospodu. Pevajte Bogu koji je useo na nebo nebesko na istoku. Evo, daće glasom svojim glas sile. Dajte slavu Bogu. Na Izraelju je velikolepnost njegova i sila njegova u oblacima. Divan je Bog u svetima svojima. Bog Izraeljev, on će dati silu i utvrđenje narodu svome. Blagosloven Bog.